nosilac liste Goran Jović, koalicija Uz Pazovački pokret do pobede, Socijaldemokratska stranka, Liberalno-demokratska partija i Liga socijaldemokrata Vojvodine, kao i Aleksandar Bako, kandidat za odbornika u Skupštini opštine Stara Pazova, predstavili su ukratko svoj program na lokalnom nivou i pozvali građane da izađu na izbore. Potrebno je svi oni koji se izjašnjavaju da jesu za nas, za naše kandidate, da jesu za onu politiku na lokalnom nivou za koju se mi zalažemo, da u nedelju 24. aprila izađu na izbore i da iskoriste jedino pravo oružje kako treba da imaju građani, a to je olovka u rukama i da glasaju za onoga kome veruju da će u ovoj Staroj Pazovi, u ovoj našoj opštini raditi u interesu građana. Idemo lokalno, kao što smo i uvijek govorili, vezani smo najviše za lokal i želimo da stvarno u našem lokalu bude najbolje i da Pazova ponovo bude na onom mjestu na kojem je zaslužila, da bude najbolja opština u Srbiji. Bako je govorio o situaciji u kulturi, a Jović se zahvalio medijima koji su pratili njih u okviru predizborne kampanje i najavio da će u četvrtak biti održana završna konvencija na trgu u Staroj Pazovi u 20 časova, kada će nastupiti grupa Apsolutno romantično.